tjedna održana je radionica modeliranja s akademskom kiparicom Ivanom Lončar-Bredić. Ovog puta slikavač će se izrađeni predmeti na prošloj radionici, a isti će se prodavati na humanitarnom božićnom sajmu Hrvatskih studija 15. i 16. prosinca. I ove su se godine studenti Hrvatskih studija odazvali na humanitarnu radionicu te pokazali svoju kreativnost i veliko srce. Neki od njih su podijelili s nama svoje dojmove. Recite nam ukratko što ste radili na današnjoj radionici. Pa danas smo oslikavali figurice koje su naše kolege prošli puta modelirali i malo smo se zamazali, ali bilo je super i nadam se da će božićni sajam biti dobar i da ćemo prodati nekoliko figurica. Kako vam se svidjela današnja radionica? Današnja radionica je odlična, jako je zabavno, društvo je super i figurice su krasne, jako smo ih dobro ukrasili. Je li vam se svidjela današnja radionica i želite li sudjelovati u radionicama ovakvog tipa u buduće? Meni se svidjela radionica zbog toga što je humanitarna svrha, ujedno smo se i zabavili. I planiramo opet sudjelovati u takvim radionicama u budućnosti. Još jednom pozivamo studente i sve zainteresirane da nas se pridruže na božićnom sajmu 15. i 16. prosinca od 10 do 17 sati u predvorju knjižnice Hrvatskih studija. Radujemo se vašim dolaskom.